Vučić zabrinut zbog pretnji Sefera Halilovića, zbog izjava i pretnji miru nekadašnjeg ratnog komandanta Bosne i Hercegovine. Ban Ki-moon otvorio debatu u Skupštini Ujedinjenih nacija pozivom na okončanje borbi u Siriji, u Njujorku i premijer Srbije. Nakon Wall Street žurnala danas britanski telegraf o Vuku Jeremiću kao najboljem kandidatu za mesto generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić, koji učestvuje u radu Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u Njujorku, vidno je zabrinut zbog izjava i pretnji miru nekadašnjeg ratnog komandanta Bosne i Hercegovine, Sefera Halilovića, preneo je RTS pozivajući se na svoje saznanja. General i načelnik ratnog štaba armije Bosne i Hercegovine, Sefer Halilović, zapretio je nestajanjem Republike Srpske, ako referendum u Republici Srpskoj bude sproveden, jer, kako tvrdi, to će značiti i raspakivanje Dejtonskog mirovnog sporazuma i stupanje na snagu Ustava Bosne i Hercegovine. Nikome ne pretimo, ali nikome nećemo dopustiti da odnese i deo Bosne i Hercegovine bez belaja, rekao je Halilović, koji je gostujući na TV1 o referendumu o danu Republike u Republici Srpskoj, govorio kao o referendumu o secesiji. Halilović je istakao da se Republika Srpska u eventualnom sukobu može održati najviše 10 do 15 dana. Srpski premijer Aleksandar Vučić upozorio je u nedelju da onaj ko pokušava da raspakuje Dejtonski mirovni sporazum pravi problem svima bez obzira što, kako je rekao, taj sporazum nije idealan. Plašim se svega i svačega ako to neko bude pokušao. Srbija ima obavezu kao potpisnica Dejtonskog sporazuma, ali i zato jer ima svoj narod preko Drine. Zato je naše da uradimo sve da smanjimo tenzije, rekao je premijer gostujući na RTS-u. Ban Ki-moon otvorio je debatu u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija pozivom na okončanje borbi u Siriji. Premijer Aleksandar Vučić predvodi delegaciju Srbije na zasedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, koja je počela pozivom Ban Ki-moona na okončanje sukoba u Siriji. Premijer predvodi srpsku delegaciju u kojoj je ministar spoljnih poslova Ivica Dačić na otvaranju debate pod nazivom Ciljevi održivog razvoja, globalni napori u cilju transformacije sveta. Ključna tema debate osim rata u Siriji biće i globalna izbjeglička kriza. Premijer Aleksandar Vučić učestvovaće na zasedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, gdje će govoriti na godišnjem skupu Fondacije Clinton i imati niz bilateralnih susreta sa državnim zvaničnicima i predstavnicima poslovnog sveta. Analitičari su saglasni da je trenutak posete Sjedinjenim američkim državama izuzetno važan, jer će East River biti mesto na kojem će svetski zvaničnici razgovarati o vrlo značajnim pitanjima za svet i region, a na konferenciji u Njujorku će učestvovati i čelnici velikih korporacija i kompanija, što je prilika da se razgovara o novim investicijama. Vučić će govoriti na godišnjem skupu Fondacije Clinton na panelu o pomirenju na Balkanu dve decenije posle Dejtonskog sporazuma, koji će, kako je najavljeno, moderirati osnivač fondacije i bivši predsjednik Sjedinjenih američkih država Bill Clinton. Potpredsjednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović upozorio je danas u Bratislavi da migranti i dalje ulaze na prostor Zapadnog Balkana i idu ka zemljama Evropske unije, a da još nije pronađeno rešenje kojim bi se migrantska kriza u potpunosti stavila pod kontrolu. Važno je odgovoriti na pitanja kako se ophoditi prema ekonomskim migrantima, kako pobediti ilegalne prelaske granice i kako se izboriti sa krijumčarima ljudi. To su pitanja koje Srbija postavlja i drugim kolegama i nastavit će da bude aktivan partner u rešavanju migrantske krize, rekao je Stefanović nakon ministarske konferencije Praškog procesa Zajedničko rešavanje izazova, koje se danas održava u Bratislavi. Ministar je rekao da, kada je reč o efikasnoj kontroli granica, naša zemlja zajedno sa partnerima i komšijama želi da pronađe rešenje koje će omogućiti bolju i kvalitetniju kontrolu granica. Ova kriza nije prošlost, ona je nažalost budućnost Evrope, rekao je Stefanović. Poslanik u Evropskom parlamentu i stalni izvestilac za Srbiju David McAllister izjavio je danas da politika proširenja ostaje jedna od najznačajnijih političkih mera u Evropskoj uniji i poželeo da Srbija nastavi da donosi političke pametne odluke i sprovodi reforme kako bi, kada postane članica, i srpski poslanici sedeli u klupama Evropskog parlamenta. McAllister je na predstavljanju publikacije Evropski parlament i Srbija rekao da Evropska unija u trenutku kada je Velika Britanija na referendumu donela odluku da istupi iz Unije i dalje radi na pridruživanju novih članica. Srbija jeste na putu ka Evropskoj uniji. Smatram da je novoizabrani premijer u programu vlade naglasio da je Srbija odlučna da pristupi Evropskoj uniji, ali činjenica je da bez doprinosa Srpskog parlamenta taj izazov neće moći da se savlada, rekao je McAllister.
Nakon njujorškog Wall Street žurnala i britanski Telegraf iznosi sve pohvale na račun srpskog kandidata za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Vuka Jeremića, uz ocenu da je dinamičan, sposoban i poznavalac sistema. Jeremićeva vizija, piše list, je da uzdrma skletoričnu organizaciju. Napravio je detaljnu političku platformu sa 53 konkretne obaveze koje namerava da sprovodi od prvog radnog dana. Ni jedan kandidat za generalnog sekretara nije nikada uradio ništa slično, piše Telegraf. Glavnu konkurenciju Jeremiću list vidi u Antoniju Guterešu, za koga kaže da je ekspert za izbjeglice, što je ključni problem današnjice i vrlo je pouzdan. Drugoplasirani u aktualnoj konstelaciji kandidata Miroslav Lajčak je, piše list, diplomata koji se intenzivno bavi Brexitom. Trka za mesto generalnog sekretara Ujedinjenih nacija još traje, uz spekulacije da bi konkurent koji je trenutno na začelju mogao da iznenadi u poslednjoj fazi ovog nadmetanja. U trci za naslednika odlazećeg Ban Ki-moona trenutno je 9 kandidata koji se prvi put, bar u teoriji, javno nadmeću. Potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović izjavila je danas u Banja Luci da će most Ljubovija-Bratunac biti gotov do novembra, a da je zbog odugovlačenja Veća Bosne i Hercegovine propuštena prilika da meštani već tada mogu da prelaze Drinu uz ličnu kartu. Mihajlović je na zajedničkoj konferenciji za novinare sa potpredsednicom vlade i ministarkom građevine Republike Srpske Srebrenkom Golić i ministrom prostornog uređenja u vladi Federacije Bosne i Hercegovine Josipom Martićem rekla da se nakon njenog reagovanja prošle sedmice na gradilištu mosta u Ljubovi javio nadležni ministar i saveta ministara Bosne i Hercegovine Martić i obećao brže potpisivanje neophodnih sporazuma za formiranje zajedničkog graničnog prelaza na teritoriji opštine Bratunac. Mihajlović je kazala da je Srbija još u aprilu uradila sve za potpisivanje sporazuma i poslala Veću Bosne i Hercegovine. Direktor Instituta za javno zdravlje Srbije, Batut, Dragan Ilić, umro je danas u Beogradu u 62. godini, saopštio je taj institut. Ilić je bio direktor Instituta za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović Batut, od 2012. godine. Objavio je više od 50 naučnih i stručnih radova u internacionalnim i istaknutim nacionalnim časopisima. Autor je koautor i urednik 17 knjiga. Osnivač je i direktor nevladine organizacije Asocijacija za borbu protiv SIDE, JAZAS, do 2012. godine. Rođen je 14. aprila 1954. godine u Soko Banji. U Srbiji će sutra ujutru biti sveže, mestimično sa maglom i niskom oblačnošću. Pre podne će biti umereno do potpuno oblačno na jugu i istoku, ponegde sa slabom kratkotrajnom kišom. Posle podne postepeno smanjenje oblačnosti, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod Srbije. Najniža temperatura od 8 do 13 stepeni, najviša dnevna od 16 do 21. U Beogradu će sutra jutro biti sveže, u nižim delovima grada magla ili niska oblačnost. Pre podne umereno oblačno, posle podne sa periodima sunčanog vremena. Najniža temperatura 12, a najviša oko 18 stepeni. Ostale vesti zemlje i sveta potražite na našem sajtu bktvnews.com.